Kunjak, staza 4 Roberto Gregov i sin Branka Zorka, našeg rekordera na 1500, evo Robert Zorko je sada u stazi 5. Idemo Jako! Čulina, Kunjak, Gregov i Zorko, Mladost Križevci, to su klubovi po dvojica Križevčane, po dvojica trkača Mladosti, Mladost u žutim dresovima, Križevci crvenom, tamo Robert Zorko trči u stazi 4, u stazi 5, Gregov staza 4, Roberto, Dominik Kunjak staza 3, Mateo Čulina staza 2. Ovdje Zorko čini se prvi izlazi, evo vidite onaj prepoznatni sin, oni koji se sjećaju Branka Zorka kako trče 1500, ali njegov klubski trkač Kunjak će biti prvi, Kunjak prvi, evo 52-12, a Robert Zorko, evo drugi, sada ćemo vidjeti. 50, evo Kunjak prvi, 52-10.